Tschüss. Tschüss. Da čujete o čemu je bilo riječi tokom njihovih sastanaka kao i o samoj godini kulture, pristupit će se svečanom potpisivanju sporazuma. Mi smo danas imali već sastanak u ministarstvu. Naravno, u centru pažnje bila je naš proces evropskih integracija, u centru pažnje bila je aplikacija za članstvo Bosne i Hercegovine koju ćemo podnijeti u ponedjeljak 15. februara. Österreich hat eine starke historische, kulturelle und wirtschaftliche Verbundenheit mit Bosnien-Herzegowina. Wir haben aber auch eine starke menschliche Verbundenheit, wenn ich etwa daran denke, dass in Österreich rund 200.000 Menschen mit bosnischen Wurzeln leben. Du hast es schon angesprochen, wir unterstützen Bosnien-Herzegowina auf dem Weg in Richtung Europäische Union, aber auch bei den damit verbundenen notwendigen Reformen. Snažan uticaj i mogućnost da jedan poseban način približava naše narode i šalje snažne poruke. Kultura ne poznaje granice, relacije i prijateljstva koja se uspostave kroz kulturne događaje, kulturne institucije su dugovječnija i trajnija. U okviru posjete ministra Kurca Bosni i Hercegovini imam čast da najavim da ćemo danas potpisati sporazum o naučnoj i tehnološkoj saradnji između Bosne i Hercegovine i Austrije. Thank you.